U okviru projekta Modernizacija škola u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Vranju odvijaju se radovi na rekonstrukciji. Ovaj projekat finansira se iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali prema rečima direktorke ove obrazovne ustanove Milene Marinković, da bi se renoviranje realizovalo u celosti i grad Vranje izdvojio je dodatna sredstva. Radovi obuhvataju zamenu električnih instalacija u celoj školi, zamenu krova i aparata za protipožarnu zaštitu. Vrednost tih radova je skoro 14 miliona dinara, a da bi se projekat realizovao u celosti, bilo je potrebno da i grad izdvoji sredstva, tako da je grad izdvojio sredstva za spuštene plafone, krečenje i gletovanje škole, zamenu stolarije u školi i izradu hidranske mreže koja je bila neophodna u skladu sa važećim standardima. Tako da, zahvaljujući gradu i to što su znali da procene šta su prioriteti, naša škola je dobila dodatna sredstva i moći će da se renovira u celosti. Završetak radova planiran je za 2 mjeseca, a do tada učenici ove škole nastavu pohađaju u popodnevnoj smeni u gimnaziji Bora Stanković. Mi smo zahvaljujući gimnaziji i tome što su oni dobri domaćini dobili prostorije i sve uslove za rad. Čak su nam dostupni i kabinet za informatiku, fizkulturna sala, prostorije za rad uprave škole. Možemo nesmetano organizujemo sve naše aktivnosti, a samim tim da ne ugrozimo njih i njihove aktivnosti koje se odvijaju u prepodnevnoj smeni. Renoviranje ove obrazovne ustanove od velikog je značaja kako za učenike tako i za nastavnike, jer će po povratku u školu svi imati mnogo bolje uslove za rad i sticanje znanja.